Sandžačka demokratska partija od svog osnivanja njeguje i sprovodi politiku dijela, konkretnih ciljeva i prijedloga za rješavanje problema. Oslanjamo se na iskustvo i znanje ljudi koji u svojim porodicama, ulicama, mahalama i čaršiji simbolizuju poštenje, dosljednost, znanje i profesionalnu stručnost, domaćinski i roditeljski odnos. U našim redovima je čak 85% visoko obrazovanih mladih ljudi koji su budućnost ne samo Sandžačke demokratske partije, već i grada i regiona. Sandžačka demokratska partija svoj koncept fair playa, evropske orijentacije, poštovanja zakona, svjesnog i poštenog stremljenja idejama nije mijenjala bez obzira da li vrši vlast ili djeluje opoziciono. Od 2008. godine do danas okosnica smo izgradnje modernog Novog Pazara, ali i okolnih gradova i opština u kojima vršimo ili pak učestvujemo u vršenju vlasti. Novi Pazar i Sandžak smo pretvorili u veliko gradilište. Obezbijedili smo uz pomoć vlade Kuvajta i Luksemburga vodu za sve naše građane, bez obzira na područje u kojem žive. Izgradili smo booster stanicu, proširili kapacitete filterskog postrojenja i zato danas u Novom Pazaru nema domaćinstva bez vode. Grad Novi Pazar je u saradnji sa Njemačkom razvojnom bankom i Ministarstvom energetike Republike Srbije uložio ogromna sredstva za rekonstrukciju i popravljanje kvaliteta grejanja sugrađanima koji koriste usluge gradske toplane. Preuredili smo sve centralne gradske lokacije te za 6 godina asfaltirali preko 300 ulica, pristupni i seoskih puteva, podigli ili preuredili postojeće mostove na gradskom i seoskom području, od koji posebno mjesto zauzima most koji povezuje naselje Novopazarska banja i Postenje. Jedna od najljepših slika Novog Pazara danas jeste modern gradski trg koji nosi ime po osnivaču Novog Pazara, Ishabegu Isakoviću. Rekonstruisali smo brojne pristupne puteve, pogotovo one koji vode do važnih objekata, džamija, crkava, škola, seoski ambulanti, grobalja. Uz podršku Evropske unije Progresa izgradili smo antierozivne brane na svim lokalnim rijekama, preuredili korita i time spriječili mogućnost daljeg izlivanja rijeka uslijed padavina. Uz podršku vlade i resornog ministarstva izdejstvovali smo da nekadašnji zdravstveni centar preraste u opštu bolnicu i dom zdravlja. Doveli smo Novi Pazar republičke institucije poput Zavoda za javno zdravlje, filijale penzijsko-invalidskog osiguranja i nacionalne službe za zapošljavanje. Briga o starima je od velikog značaja u našim programima borbe za što bolji život svi. U tom cilju u Novom Pazaru je podignut savremeni velelepni dom za stara lica, odnosno gerontološki centar, kao naš doprinos brizi o najstarijim članovima zajednice. Izgradili smo dječji vrtić, 2 nove osnovne škole, 1 srednju školu i tako riješili problem prekobrojnosti đaka. Da bi ostvarili potpunu socijalizaciju društveno osjetljive populacije, kakva je romska, izgradili smo im u Blaževu porodične kuće, ambulantu te započeli izgradnju reciklažnog centra. Lokalni i prilično zapušteni gradski stadion danas nakon potpune rekonstrukcije izgleda poput sličnih objekata u Evropi. Ponos je Novog Pazara, a postavljanjem reflektora stvoreni su uslovi da novopazarski superligaš može svoje utakmice da igra i u večernjem terminu. Započeli smo izgradnju jednog od najsavremenijih atletskih stadiona u ovom dijelu Evrope. Sproveli smo brojne projekte predstavljanja Novog Pazara širom svijeta i na taj način stekli veliki broj prijatelja. Djela kao temelj su iza nas, budućnost je pred nama. Imamo i snage, i znanja, i želje, i volje za naš Novi Pazar, za Sandžak.